Predstojeća akcija dobrovoljnog davanja krvi predstavlja samo jednu u nizu akcija koje je Požeški Crveni krst organizovao u toku ove godine. U petak 16. oktobra Crveni krst Požega organizuje akciju krvi ovdje u našim prostorijama Crvenog krsta zajedno sa službom za transfuziju krvi iz Užica. Ja ovog puta pozivam naše sugrađane koji su u mogućnosti da dođu da daju krv. Akcija je od 11 do 16 časova u našim prostorijama Crvenog krsta. To je 11. po redu akcija. Pored sutrašnje akcije u toku meseca oktobra, Crveni krst će u saradnji sa službom transfuzije krvi iz Užica organizovati još jednu akciju u mesecu oktobru, na kojoj će učešće uzeti punoletni učenici sve 3 srednje škole iz Požege. Do sada smo organizovali 10 akcija, znači ovo je 11. Sa školom također imamo dogovor da se organizuje akcija krvi 22. oktobra. Znači, to su 3 naše škole, poljoprivredna, tehnička i gimnazija. Svi oni koji su punoletni doći će ovdje kod nas, znači, zbog bezbednosnih uslova i svega onoga da proceduru tu ispoštujemo, zbog zdravstvenih razloga da organizujemo mi akcije krvi ovdje kod nas. Znači, deca su prošla tu online obuku, što se kaže, i predavanja za davaoce krvi. Nije jednostavno, verujte, uopšte u ovoj situaciji organizovati bilo kakve akcije krvi, ali smo stvarno se potrudili da to bude nešto najbezbednije. Kako je starosna struktura davalaca veoma visoka, jer su davaoci pretežno ljudi srednjeg i starijeg doba, ogroman je značaj stvaranja baze novih mladih davalaca. I sad po akcijama se pojavljuje veliki broj mladih ljudi, oni koji su davaoci krvi, oni prenose na svoju decu. Tako da po školama je značajno to da se odradi i oni su nam najbolji saradnici. Stvarno, mnogo dece bude u tim akcijama. Mi obično negde u martu, aprilu organizujemo. Tad nismo organizovali akciju. Sad ovu uz najbolje mere bezbednosne moramo to organizovati. Vidjet ćemo kakav će odziv biti naših mladih sugrađana, ali ja očekujem da će to biti sasvim dobro. Ne treba ni pominjati koliki je značaj ove humanitarne akcije. Dobrovoljno davanje krvi se smatra izuzetno najhumanijim činom sa kojim davaoci mogu doprineti spasavanju ugroženih ljudskih života. Obzirom da samo 3% građana uzima učešće u ovoj akciji, svaki novi davalac je veliki uspeh za broj davalaca jedne zemlje.